Odluka o izmjenama i dopunama detaljnog urbanističkog plana Maljevik, za koju barska opozicija tvrdi da sadrži elemente krivičnog djela i korupcije, podijelila je vladajuću koaliciju u Baru. Demokratska partija socijalista smatra da ovu važnu investiciju treba valorizovati i dovesti do kraja, ali stav koalicionih partnera, SD-a i Pozitivne, koji su bili uzdržani prilikom glasanja, nema uticaja na stabilnost koalicije, smatraju predsjednik Skupštine Crne Gore Darko Pajović i predsjednik opštine Bar dr. Zoran Srzentić. Vjerujemo da smo jučerašnjom odlukom zaštitili interese građana Bara i dali im mogućnost, kažem opet mogućnost, da budu možda bogatiji za 11 miliona eura. Sa druge strane, naš koalicioni partner na lokalnom nivou je mislio drugačije. Ja lično ne vjerujem da su ovakve stvari razlog za stvaranje, tako kažem, velikih pukotina. Naprotiv, ja to smatram da je stvar demokratije, a isto tako vjerujem da smo svi svjesni i ovdje na lokalnom, a i na državnom nivou, da postoje nešto što se zovu prioriteti i ono što je zajednički cilj. Ponavljam, vjerujem da ni jedna razlika koja je postojala, postoji i postojaće, i neću reći dobro je da postoji, ali to je stvar demokratije, neće biti prepreka saradnji svih onih proevropskih snaga, prozapadnih snaga koji su u ovom momentu izuzetno važne za državu Crnu Goru. I mi smo smatrali da ovaj projekat treba da se realizuje. To je bila stvar koja je trebala na parlamentu da se razmotri i smatrali smo da investicija od 300 miliona treba da bude jedan od faktora razvoja i Bara i regije u narednom periodu. I danas smatram da je to projekat koji mora da se realizuje. Ne vidim da pojedine razlike u stavovima određenim mogu da utiču na koaliciju i na lokalnom i na državnom nivou. Ono što je najvažnije, što je rekao predsjednik Pajović, to je da mi nemamo razlike na onim najvažnijim državnim pravcima, a to su evroatlantske i evropske integracije. Predsjednik Skupštine Crne Gore Darko Pajović posjetio je Bar u sklopu redovnih aktivnosti radi jačanja saradnje državnog i lokalnog parlamenta. Potreba da se ljudi iz parlamenta, prije svega mislim na poslanike, pa i na mene, kao prvog među jednakima, na licu mjesta upoznaju sa lokalnom problematikom. Da ne bismo dolazili u državnom parlamentu u situacije da vrlo često usvajamo zakone, a da do kraja možda ne spoznamo problematiku lokalnog čovjeka na koga se generalno i odnosi sam zakon. Mislimo da je jako važno na licu mjesta upoznati se sa problemima da bismo bolje razumijevali sam zakonodavni okvir koji mi donosimo na državnom nivou. Mi smo predsjednika Pajovića upoznali sa onim što se dešava u opštini Bar, sa našim pravcima razvoja na ekonomskom planu, sa prioritetima razvoja Bara, a kao što znate, to su saobraćaj, turizam i poljoprivreda. U narednom periodu očekujemo brži i efikasniji rad Barske skupštine, poručio je predsjednik parlamenta Radomir Novaković. Kao što vidite, da u posljednje vrijeme lokalna vlast u Baru funkcioniše na način da se sve odluke brzo i efikasno donose, da nemamo nikakvih smetnji u razvoju grada Bara i da u narednom periodu grad Bar će donijeti mnogo važnih odluka za grad Bar. Posjeta predsjednika Skupštine Crne Gore Darka Pajovića Baru dio je i realizacije memoranduma o saradnji državnog parlamenta sa zajednicom crnogorskih opština.